Dosadašnji pomoćni trener fudbalera Novog Pazara Davor Berber promovisan je danas u šefa stručnog štaba tog superligaša. On je bio prvi asistent u stručnom štabu Novog Pazara pod komandom Radoslava Bataka, kojem je u sredu uručen otkaz. 43-godišnji Berber je ranije radio kao klubski reprezentativni trener u Bangladešu, Mongoliji, Bahreinu, Indiji, Omanu i Hong Kongu. Novi Pazar je trenutno 14. na tabeli Superlige Srbije. U subotu 14 časova u okviru 24. kola biće domaćin Šabačkoj Mačvi.